U Srpskoj nas sutra očekuje prohladno oblačno vrijeme sa snijegom, koji će krajem dana prestati na sjeveru, a zatim i u većini predjela. Do večeri još sa mjestimičnim snijegom u Visokoj Hercegovini i Gornjem Podrinju. Najviša dnevna temperatura vazduha u sjevernom pojasu od 2 do 6 stepeni, na jugu do 4, na planinama od minus 4 do 0, prema večeri u naglom padu. Posljednjeg dana sedmice je hladno, oblačno, a od centralnog planinskog pojasa na istok, uključujući i Visoku Hercegovinu, sa slabim mjestimičnim snijegom, koji će nastaviti da pada i uveče, te tokom noći na ponedeljak, šireći se prema zapadu i sjeveru. Najviša dnevna temperatura vazduha od minus 4 do 1, na jugu do 4 stepena, na planinama od minus 7. Početak sedmice slične vremenske prilike. Hladno, oblačno, uz slab snijeg povremeno. Nešto češće i više će ga biti na zapadu i u planinama, dok će na jugu i sjeveroistoku biti suvih perioda. Najviša dnevna temperatura vazduha od minus 4 do 1, na jugu do 4, na planinama od minus 7 stepeni.